Ova 23. po redu manifestacija će izgledati ovako, što ostajemo pri tom delu takmičenja. 8. subota imamo takmičenje u brzoj obradi mesa i takmičenje u pravljenju kobasice, takmičenje u jedenju kobasice. Po najavama imamo najvjerojatnije više ekipa u pravljenju kobasice. Što se tiče takmičenje u brzoj obradi mesa, mislim da ćemo ostati na tih 4-5 ekipa, jer i vremenski zahtjeva nam više prostora i samog repromaterijala koji moramo obezbediti za to takmičenje. Još da najavim da neke promjene za ovu godinu, uveli smo to da ćemo od ove godine imati uvijek jedan grad partner naše manifestacije. Znači, to su gradovi i mjesta iz okolnih država gdje mi odlazimo na njihove manifestacije, tako da želimo da se i oni prezentuju kod nas u Šidu, da naši sugrađani, naši državljani vide šta se dešava u Mađarskoj, Sloveniji, Hrvatskoj, Slovačkoj, kako oni to organizuju i kakva je to vrsta takmičenja u tim državama. Jer mnogi ljudi nemaju mogućnost da posjete takve neke manifestacije u okolini, a pošto mi već tamo odlazimo, onda želimo njih da dovedemo da se oni prezentuju. Tako mogu da najavim da ove godine grad partner je Ormož iz Republike Slovenije. Oni će se predstaviti sa, kako mi kažemo ovdje kod nas, krvavica, pa onda se to kaže na nekim jezicima još hurka, a oni u Sloveniji to kažu čurka. Tako da mi smo tamo bili i mogu vam reći da će oni to ovdje praviti i deliti posetiocima da degustiraju. Ima tu normalnih klasičnih kod nas krvavica, a ima i dezertnih u kojima ima neke ukusa vanile, rogača i takim. Tako da, eto, naši Šiđani koji budu imali volju i želju da to probaju, mogu da dođu. Već kad budu na manifestaciji, mogu i tako nešto da probaju. I imamo još jednu malu novost koju smo htjeli prošle godine, ali nije nam se dalo, tako da ove godine ćemo pokušati da vidimo kao probna godina sa tamburaškim orkestrima, pošto je sama svinjokolja i sama kobasica tu ipak sremska, vojvođanska, i tamburaši su zato vezani uz vino. Pokušat ćemo s tim da dovedemo tamburaške orkestre koji će se menjati na pozornici dole u sportskoj hali. Svakih pola sata drugi tamburaški orkestar će nastupiti sa svojim repertoarom. Tako da posjetioci koji dođu da posete našu manifestaciju, pored toga što će degustirati suhomesnate ili te kobasice, moće malo da odmore, da poslušaju neku tamburašku muziku, što kaže, to je nešto naše vojvođansko ovdje, što je stvarno vezano uz tu našu kobasicu. A već taj drugi dan, to je klasika, imamo takmičenje u suvoj fermentisanoj kobasici, gde mogu doneti naši sugrađani ili iz okolnih mjesta predati uzorak u subotu ili u nedjelju prepodne da predaju uzorak za takmičenje suve fermentisane kobasice. Ovim putem mogu i da najavim, ako neko želi da se takmiči u pravljenju kobasice, znači to ekipu sačinjavaju od 3 do 8 ljudi, znači mogu da dođu, prijave se, znači mi kao organizatori dajemo 5 kg mesa creva, 10 metara i taj stok gdje će se raditi. Oni imaju za obavezu, znači, kotizaciju od 5000 dinara i dobiju to mesto gdje će, moraju sa sobom poneti mašinu za mleti meso, top za punjenje i začine po svome ukusu. Znači, kobasicu kad se napravi, jedan uzorak od 20 cm daju komisiji, mora ispeći. U stvari, ne moraju, do sad se to peklo, sad smo uzeli da naši kuvari to ispeku. Znači, predaju taj uzorak na ocjenjivanje. Sve ostalo, kobasice, ako žele da konzumiraju u sportskoj hali dok čekaju rezultate, te mogu izaći van sportske hale, tamo će biti na mjestima obezbeđeno, najbolje da sebi donesu neke talandare ili nešto, da ispeku te kobasice, vrate se u sportsku halu, to mogu tamo za svojim stolom da degustiraju. I mogu još reći, ako neko želi stvarno da se takmiči u brzoj obradi ili da se takmiči u brzom jedenju, onda preporučujem 2 dana da ne konzumira hranu, nego da se spremi za takmičenje u brzom jedenju ili kilogram kobasice treba pojesti.